بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد دراغا براتسي سيستر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Kada jedni sa drugima razgovaramo ili kad se neko obraća, najviše voliš da bude prema tebi šta? Iskren, ali tako? Ima li ko da voli lažove? Davut efendom. Lažo voli lažova? Ne voli. Jer lažov misli da je svako lažov. Lopov misli da je svako lopov i tako gleda na druge ljude, svako misli da će ga prevariti, će mu slagati. Niko ne voli stakvirla, Eldarova teorija je pala. Niko ne voli lažove. Allah te barek ve ta'ala kaže u ema umiru ila li abudullahi muhlisina lehu din. Ništa im drugo nije naređeno, dakle u smislu da nešto vrijednije, osim da budu u ibadetu prema Allahu iskreni, muhlisina lehu din, njemu vjeru ispovijedajući, ili njemu vjeru ispoljavajući, ili za njega vjeru samo izvršavajući. To je suština čovjeka upustanja halal, na dunjalku, niko nije da ne čašu vodi, ali bare fiku. Ko da tu nema ni sol ni vode. Ako je takav odnos, odnosno ako Allah Dželešanu od nas traži iskrenost, onda svaki rob je dužan da bude prema Allahu iskren u svakom vidu, u svakoj vrsti ibadeta, u odnosima prema Allahu i ono što čini za Allaha, te bar vitala bez obzira bilo za druge ljude. Pa, između, žzakallahir, fadl najstari veteran, skanala. A uvijek imam nešto da reknem, primjedba, jel? Dakle, ako Allah Dželešanu to traži od nas i da naši ibadeti, naša djela trebaju iskreno da budu radi njega, onda mi možemo sebi stalno da stavljamo na ispit fakat koliko smo mi iskreni prema Allahu Dželešanu ili koliko mi radimo nešto za Allaha ili radi Allaha. Selefi, dakle prijateljnici, kažu najteža stvar na dunjalku koju može čovjek da postigne jeste ihlas, to jeste iskrenost. Isto kao čovjek sebi kaže lako je meni, ja neću nikom ogovarati. Prođe jedan dan, drugi dan, hajde kada smradamo nekome. Hajmo nekoga oprat. Dakle, po sistemu automatizma, nekoga spomeniš, radi ovoga, radi onoga, ne šmekat se nešto kod njega, ni boja očiju, ni tako, ni gorga, ni dolga, i opral čovjeka, ne imaju pojma. Doći na svoj dan znači. Dakle, nisi, a nekamo li da postigneš iskrenost prema Allahu Dželle Ve'ala, to jeste da sve svoje ibadete, a ja ću to inšallah pokušati večeras da dokažem kroz traženje znanja. Koliko? Ja najprije uvijek krećem od sebe, normalno, u meni je slabost, a ljudi posle mene, ne govorim, ne predstavljam nikoga, ne govorim u svoje ime, ali svako možda se od nas preispita. Pa kaže, koliko sam se, kaže, trudio da izbacim rijalog, to jeste pretvaranje svog srca, ali uvijek mi se, kaže, pojavi u srcu u drugoj boji, u drugom liku ili obliku. Ako se sjećate unazad dva mjeseca, ali mi se ne sjećam šta je bilo jučer, Zuhadre, šta ti mi sjeća, ali šta je bilo prije dva mjeseca ovdje dersu? Salave. To je bilo, salave bio. Kaže, jedan selefa, Allahu moj, čini mi stikvar od onoga što sam učinio, te uopće sam se pokajao, zatim sam se ponovo u taj isti grijeh vratio. Tražim od tebe oprosta za ono što sam učinio za tebe i uzeo obavezu da učinim za tebe, pa nisam, kaže, ispunio to. Gospodaru moj, tražim oprosta za ono što sam smatrao, tvrdio da hoću samo tvoje lice, pa mi se u srce, kaže, pomiješalo ono što ti kad je znaš da se pomiješalo. Što znači, koliko god da sam radio, koliko god sam se trudio, uvijek mi uleti nešto u srce, da od želje da mi neko vidi, da me neko pohvali, da me neko primijeti itd. Šta je suština ihlasa? Je li suština ihlasa da kažeš na vejtu je nekune muhlisan, ja sam zanijetio da budem iskren. Može li tako? Kad staneš u namaz i kažeš na vejtu je nasali lillahi ta'ala, salat il fard il iša, je li tako? Jesi li postigo iskrenost? Ti si izrekao rečencu, a jesi li postigo suštinu iskrenosti, skrušenosti, počinjenosti?
da što se kaže arapskom hušu', ta skrušenost u namazu, da čovjek kada digne simbolički ruke, da ne zaboravim, kod nas po hanefijskom, da digneš simbolički ruke, šta si uradio? Simbolički. Kažu, bacaš dunjaluk iza leđa i ti stao pred Allaha Dželešanu, je li tako ili nije? A onda, dođe Iblis u namaz pa kaže, sjećaš se, sjeti zapunaj šaraf. I šarafa se sjetiš. Pa sjećaš se onoga, pa sjećaš se ovoga, pa što je ovako, pa što je učadlo, pa što je ovako, pa kada će očistiti, pa sve. Sve ti šeitan Iblis, ona ispriča. I odmah, što Alija radi, ali što se prenosi, dakle predaja, ne znam jer je dostojio s te predaje, ja zaključio Alija da će on klanjati za nagradu. Pa šta je ispalo posle? Razmišljao sam, kaže, o nagradu koju će mi dati posle namaza. Nema potvrde za onaj predaju. Međutim, ako su oni predavni selefi takvi bili, pa se bojali, toliko razmišljali, pa kaže ovdje u komentaru, to ti kao kada kažeš, zanijetio sam da jedim, a u hranu gledaš, ne diraš je. Nićeš se, kaže, najest, ako gledaš, kaže, u vodu, pa kažeš, zanijetio sam da se napijem, a ne diraš je, a ostaneš, kaže, žedan. E tako vam je, kaže, sa nijetom da budeš iskren ili nijetom da učiš iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Definiraju definiraju ihlas, pa kažu ihlas je počinjenost srca onome čiju naklonost želiš. To jeste, totalno se predaješ Allahu subhanahu wa ta'ala jer želiš njegovu naklonost, želiš njegovu nagradu. Drugi kažu ihlas je da, odnosno iskrenost je da srce ili pogled srca zabraniš da gleda u bilo šta osim prema Allahom, da čezne bilo šta osim za Allahom subhanahu wa ta'ala onaj naklonošću. Zatim kažu, ihlas je toliko, kaže, čudna stvar, odnosno tajna između Allaha i roba, ne zna je, kaže, ni melek pa je ne može zapisati, niti je, kaže, zna šetan pa da je može uništiti. Subhanallah. Dakle, toliko je utančana stvar između roba i Allaha džašanu, ako je rob fakat iskren radi Allaha. Spomenut ćemo mi, dakle, opraćemo mi noćas puno ljudi kroz našu priču, nećemo im pustiti na miru, neće normalno zaspati, ali vidjet ćete šta iskrenost radi od čovjekovog života. Jer koliko je, dakle, nijet, dakle, sam taj nijet, kaže, koliko je dijela, mali dijela, koji uveća nijet, to jeste, iskreno neko malo dijelo učiniš od Allaha. Neka se desi, pa, student, okay. Meni su ove 4,5 marke veliki, ostalo mene su ćevapa u limenci. I kažeš, ja ako student više ne mogu, jer meni svaki dan 5,5 marke, meni je mjesečno 15 maraka. Ako studenti su goleme, ja mogu na Allahom put da odvojim toliko. A niko ne vidi. Kaže Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolja sadaka onaj kad dadne desna, da ne zna šta je, da ne zna lijeva šta je dala desna. I ti to odvaja, nemaš. Jer kaže Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem, afdalu sadaka džehdun muqil. Džehdun muqil, najbolja sadaka da daješ kad nemaš. I ti sredi Allahom da niko ne zna. I odvajaš, ubaciš, ili siromahu. Ti voli da nije on ne zna da smo ti dao. Ponekad okreneš svoje lice. Pa malo je na dijelo, rada Allaha veliko. A koliko je veliki, kaže, dijela, to sagiruha nije. Kaže, koliko je veliki dijela, pa i umanje nijeti. Kod nas, ja neću spomnjati imena, to nije džajz, ali pravila se na jednom mjestu. Džamija, i čovjek je donirao za jedan dio džamije, najizučeniji dio džamije. Šta je najizučeniji dio džamije? Najvisočiji. I on njemu isklašu onu posvetu, zalijepi. Taj i taj donirao. I onda uđe, malehna, ne vidi se s puta. Hajmo pravite veću. I sad svi vide s puta. Drug moj solidni. On je drug. On je faka čovjek drug. Druže, ti taj i taj. Iole da si rekao, ne želim da se zna. I mnogo puta kada radiš nešto, uvijek ljude zamolite, reste, nemojte, moje ime neće da se spominje. Jer toliko djelo, ogromno, vidi se s autoputa. Ali zbog tvoga odnosa, da želiš da ljudi vide, i kaže, obaveza se zafali sa mimbere i na prvoj džume. Šta će ti to? Toliko si potrošio, toliko si dao, imaš od toga ništa. Ili imaš ono što će Allah subhanahu wa ta'ala dati na sudnjem danu. Tako da, ihlas
Ihlas je način, ili iskrenost je način čišćenja dijela od ljudskih pogleda ili od pogleda stvorenja. S tim da se samo time želi Allahova smrtna naklonost, njegovo zadovoljstvo i kabul kod njega. I najdraži čovjeku treba, najdraži čovjeku bi trebalo da bude, da i on sam zaboravi kada nešto radi, da li će neko vidjeti ili primijetiti od ljudi. Nego samo da razmišlja o tome da li će Allah smrtna naklonost prihvatiti u njegovo djelo. Dakle, ovo je sve uvod za ono što predstoji naše priče večeras o traženju znanja na Allahovom smrtna naklonost putu. Svima vama dobro poznat hadis, mutefekun alejh, dakle, oko čega slažu imam Buhari, imam Muslim, od Omera ibn Hataba radijallahu anhu, inema ramalu bi nijat. Djela se vrednu prema namjerama. I ovdje Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže u velikulim rimaneva, svakom čovjeku pripada ono što je naumio. Pa kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men kad hijžetu ila Allahi wa rasuli. Šta je u suštini riječ hijžra znači? Hijž, nešto ostaviti. U hijži čovjek ostavlja grudu, ostavlja kuću, ostavlja zemlju i tako dalje. Danas to dobro znaju Bosanci, Hercegovinci, u stvari većina Balkana danas to dobro zna, svi učiniše hiržu. Čak što više u tim njihovim karavanama, autobusa i automobila se pridružili i Afganistanci, Iranci, Pakistanci, i isti Somalci, i Tunižani, i Marokanci, i svi su im se pridružili, odrešli svi neđe gore na zapad. I oni imaju šta? Nije da učine hiržu. I priđe i kaže, bil ti meni pomoj, ja činim hiržu. Koji je vid njihove hiržre? Šta ostavljaju oni? Ostavljaju svoju državu, ostavljaju svoju grudu. On su ekonomski muhađari. On odloši trbuhom za hljebom, što kažu trbuhom za kruhom. On odloši da onaj nađe se bolji način života. Ja sam to mislio da je tako. Kad meni jedan kaže, šeji, nije to to, šeji, što stih, kaj zamislio. Većina njih, kaže gore, kad uđe, prvo što traži socijalu. Ja sam zapravo razočarao. Ja sam mislio sad će Evropa doživjeti procvat, sad će to gore da se ponovo graje, da se raje tamo, da će se umnožiti broj muslimana gore. Ma jo, kaj nije to, kaj ništa. Prvo se prijavljaju na socijalu. Au, to je strašno poniženje za čovjeka. I zato kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men kanat hijžretu, hijž ostavljanje, zapostavljanje svega onoga što je ostavio da bi spasio ila Allahi wa Rasuli, radi Allaha, njegova poslanika, zato što je hijžra bila sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u Medinu, da bi se spasio sa svojim islamom. I onda dođe neko i kaže, ja imam gore i uživam bolja prava, a mi smo, sjećate, prošle godine, 2018. mi smo imali onu silsilu od nekoliko predavanja gdje smo oprali dijasporu. I on se tako i osjećao, nismo mi nikoga prali. Ja sam samo prenosio citate kako se doživljava odlazak i na čega se odlazi tamo na zapad. Zatim kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, وَمَنْ كَانَتْ هِرْجَتْهُ إِلَا دُنْيَا يُسُيْبَهَا. Onaj ko bude to sve zapostavlja, ostavlja, rad dunjaluka koji želi on da zasluži, da zaradi, da dobije, اَوْ اِمْرَتِ نِيَنْكِحُهَا, ili žene da je oženi, jer ovdje Allahom poslanih sada se ne spaja dunjaluk, jer su sve strasti na jednu stranu i žena na drugu stranu. Jer je povod hadisa bio takav. فَهِرْجَتُ إِلَا مَا هَجْرَ إِلَيْهِ. Njegov hedž, isto vam je sa talibul ilm. Šta je talibul ilm? Mi smo svi tula. Mi svi, i dan danas mi nešto čitamo, tragamo. Je li tako, Hamide? Sutra je škola. Svi za nešim tragamo. Tragamo nešto znanje, hoćemo da ne znamo, hoćemo da budemo vredni, hoćemo da se naučimo. Je li isto biti obrazovan i školovan? Možeš biti školovan, možeš biti šta? Blentav, blesav. Možeš biti blentav posle škole. Može ostati i ostati blesav. Koliko je danas ubleha završe i magistrati doktoriraju, a ne smije ništa od praktično primijeniti, ubiće im sada na stolu. Ne smije mnokat opersat. Konjaka mu dao da mu kopitu podare, da ga potkuje, ne bi umio. To je šta? Školovan. Ali obrazovan je čovjek koji ima informacije o onome rad čega išao je školovo se i praktično to može da primijeni u svom životu. Pa ne do ti dragi Halika bi ga odveo za na plažu da ti pješčano od pijeska onoga morskog napravi malu munaru, ona bi se srušila. I kad mu klip unutra, ma kakvi snješka bijeđe ne mogu napraviti bez onih štapova. Ne je sposoban inženjer. A nekom da dadeš da neku građanu munaru napravio 40 više metara. Koja je najveća munara u Bosni i Hercegovini? Pravi se bu u Ukrajini. Pravi se u Ukrajini. Nadaleko će se vidjeti, 85 metara. E znam se takvog inženjera poslati u Ukrajinu. Da mu krajišnik se na kraju presudi.
E to vam je zato što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko ostavi nešto radi Allaha, i ako si ostavio dunjaluk, ostavio si, potrošio si svoju mladost, pa si došao do deređe i ko što naša veterana, da spominjem imena tamo, u tebi gleda fadle. Jedini smo ja i ti ovdje sjedi. Onaj, da dođeš do te deređe, da se trebaš farbat, a potrošio si čitav svoj život. Da li rad na Allahovom putu, za Allahovu vjeru, za muslimane, da li se u školu obrazovao i tako dalje. I onda pa kažeš, pa zbog čega sam ja potrošio 30 godina obrazovanja od svojih 40 godina ili više od 30 godina. Kako znam da se, kako sam krenuo u 7. godinu u školu, nonstop sam u školskoj klubu, nonstop sam za knjigama. E, zbog čega to dolazi? Hajde da vidimo. Kaže, nauka je ibadet od ibadeta. Ima jedan hadis, kaže, talebul ilm ferida kulli muslima muslime. Ima drugi hadis, kaže, traženje znanja, traži znanje makar i u gdje. Znači, budi falsifikator. Niti ono hadis, niti ono. Dakle, sve je to halabuka. Kaže, ibadet od ibadeta je način približavanja Allahu te barake wa ta'ala. Ako budeš iskren, Allah će te primiti i očit će tvoja djela. Zatim će iz toga da proistekne veliki beričet. A ako, kaže, bude radi nekoga druga ili nečega druga, zna da će propasti. E, hajde vidimo kroz hadisa Allaha poslanika sallallahu alaihi ve sellem. U hadisu od Ibn Kaba ibn Malika, on prenosi svog oca, pa kaže, čuo sam Allaha poslanika sallallahu alaihi ve sellem da je rekao, ko bude tražio znanje da se raspravlja sa ulemom ili da se nadmeći sa blesavima ili želi da privuče naklonost ljudi prema sebi, Allah će ga uvesti u džehennem. Hadis nije sahih. Drugi hadis kod imama ibn Mađe, isti, samo zamijenjen drugi, kaže, onaj, način kraja, kaže, fehuva finar, on je u vatri, je tačan hadis. Dobro. Odeš sa 19 godina, 18 godina završio srednju školu i kažeš, ja sam, nema šta više, nisam upotrijebio i koliko sam puta stajao pred ambasadom te i te države, otišao u školu, uo se bio tamo. 2-3 godine jezika, pa dok sam prešao, kaže, na fakt, morao završiti njihov fakultet, pa sam onda magistrirao, pa sam onda doktorirao i prođe 15 godina i dođeš ti kući, dođeš u Bosnu. A znadeš da je na stotine takvih ljudi poput tebe otišlo tamo u zaljevske zemlje ili ne zaljevske, općenito arapske zemlje od Jordana, od Egipta i drugih zemalja. I sve što zna, zna dobro prodat kurban na hađu. Ovo, kako će me sad prat? Nemam Facebooka, pa ne znam. Zna dobro bacat kamenšće za 10 eura. Kada mu kažeš, mi bi da te ugostimo u Tuzli, oaza, bit će, kako vi kažete, bit će nam čast da se ugostimo. Ali to, kako se meni, ja sam uvijek obraća kad piše, bit će nam čast da te ugostimo. Onaj, a ne merem ja, kad nisam ja za to. A začek si barakalo. 15 godina si što je školo i nise udostoju da volka država sa volkom miliona stanovnika nema 500-600 obrazovanih daija koji će ljudima pomoći normalno u sve islamske aktivnosti koje postoje od hutbi, od svega ovoga, onoga, da idi reći da preneseš. Pa ne umiješ, pa de piš tekst. Ne umiješ, pa de uzmi neku halku, malo ti čuli nešto nauči. Pa bilo šta. I onda kada razmišliš, pa subhanallah, samo 15 godina šta je karata potrošio? Nisu karte bile prije, nije, strašno bile karte skupe, avionske karte. Nije putio se sa devama. Pa šta je pojao riži? Pa mendija. Pa ovoga, pa onoga, pa šištavuka, pa donera. Allah si koštov. A da ne govorim šta je taj da potrošio na perućene bijeliti štaš. I došu ovamo od njega, nije nikog hajra. Jel koliko danas imate ljudi ti, a znamo i, tona je otišla. Ma kakva tona? Tona je 10 ljudi. Otud kad se vrati sedmorca. Ja sam ošao sa 73 i vratio sam sa 115. Gdje su oni, subhanallah? Koliko imaš danas na terenu? Ko se to zauzme za Allahu smetila vjeru? Allaham, ja sam prekinuo odavno davat nekom tesku i ja kažem, ovo je talibu, ili njega vodite, nemojte ga voditi, odmah ga vratite. Vratite ga sa aerodroma.
da li ovoga Vizajerovog ovdje, uglavnom relativa Vizajerovog ovdje, ili onoga tamo gore Sarajevskog. Vrati, što će tamo? Što će tamo? Dođe na ljeto ovdje, subhano, ne znam, tri dersa održati. Kuda je svijet na nama veteranima? Ma nema više pojma ni kad sam pošao da onaj drži dersove. Da onaj, kada je to bila Abdulkadir? To je bilo 90. deka, jel da? Bili smo veoma mladi. A njega ne mreš navratiti. Ako si ti ili sebi dadne za pravo da svo ovo vrijeme koje onaj iskoristi sjedeći za onaj kompjuterom, da li za telefonom, nebitno, da on pokaže ili dokaže, ili on ima tam pred kojima sjedi, da ima dokaže kako on zna, kako on nauči, kako on pročitu, ili kada dođe ovdje, ili kada je na internet, da se raspravlja sa tim ublehama, sa tim blesavim ljudima, sa onima čiji više nije ošte bitno, nek salamu što dobro kjatu. Ako je sva ta nauka koju si ti pokupio rad toga, živ bio najbolje da šutiš. Zbog čega? Salam je Allahom, poslanih sallallahu alejhi ve sellem kaže, onaj ko bude tražio znanje da se raspravlja sa ulemom, dakle da se ističe među ulemom, ili da se raspravlja sa onaj ublehašima, ili želi da privuče naklonost ljudi, pa se kaže, maša Allah, te mu titula ova, te mu titula ona. Pa mu staviš sve neke titule, a on njega nikakvog hajra, niti od njega, niti njegovog rada. Drugo, kako tražiti znanje? Imamo dva načina traženja znanja. Doktor, prvi je čita, a drugi je šejhovi ulema, jel' tako? Imaš ulema barkala fik, 100 godina su davi. Ko zeče ima to 100 godina? Upita ljude, ja moj te bude stid. Knjiga, kome knjiga bude šejh, imat će više greške nekih ispravnih postupaka. Ali knjiga je osnova. Knjiga je osnova sa koje krećeš. Ali ni u jednom trenutku ne smiješ uzeti knjigu i onaj, iščitati i reći, ja sam naučio, ja znam, ja umijem, ja. Ne. Nego se fino knjiga uzme, šta je bilo tih stručnjaka koji kad nešto pročitaju pa dođi pa upita, Allaham. Najviše volio sam bez džozluka, evo kad sad nikoga ne vidimo, svi ste neko, ko Teletubbies. Vallahi, volio bi da me ništa nije pitao pred masom. Zastidim se mase pred kojom sjedim, a najgore je što svi gledaju u mene, a niko ne gleda u njega. I on sjeo tam neđe uzadi, saf tamo iza obuće, i on kao imam ja pitanje, hajde pitaj. Kaže, kakve je boje bio onaj pas u Suri Al-Kehf spomenu? Šta te pobriga, šaren, šargo, šta te je bio pas? Ili šta ja da pričao, spominio sam ja milion puta tog jednog, najviše volio mu očeš da idiot. Sjedli smo ja i šejh, bilo je var u inostranstvu. I kaže on, pošto znamo da ne bi, kaže, bilo kršćanstva bez Isa, da li bilo Islama bez Muhameda? A šejh, veliki naš jedan šejh, čovjek samo ovako. Ne znam šta će odgovoriti. Ne mreš mi da li odgovoriti. Blesavo pitanje. Ne znam šta da mu kažeš. Prvo, Isa ali Islata, sve ono nije vezi sa kršćanstvom. Musliman čovjek bio. Musliman uzdignut Allahu, musliman se vrati na zemlju. Suđi mu šarijet Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što se vezao kršćan za njega? Kakve veze ima Isa sa kršćanima? Ima li kakve veze? Nikakve veze, što će biti dokaz protiv njih. To će biti jedina veza sa njima na sudnjem danu i onaj od preznaka, veliki preznaka sudnjeg dana, da će šta uraz za njih? Slomit će, ubit će i još i dežala. I dežala će uglavnom predvoditi te vojske. Imate takvih delegata, jedan najviše voli da ne progovori. A kad digne ruku, normalno vremenom ti naučiš pa kažeš kad on digne ruku, ti kažeš sallallahu alejhi ve sellem, večeras kad nemamo pitanja, večeras vas selam, moram žuriti i tako dalje, da izbjegneš situaciju, jer pa kad bude ljudima neugodno, Allahan i omladina koja sjedi na halkama, kaže odakle onaj, voljiva je da ne znate. Elemnis. Dakle, knjiga. Drugi način, knjiga, a prati je šejh. Šejh vam dođe poput hladne vode u toplom danu. Da ti šejh razgali. Zbog čega? Zato što prenošenje znanja s koljena na koljeno, ovako, dakle, sa sjela, sa halki, vi sjećate prošli put, kad smo govorili pretprošli put, kakve su bile halke kod uleme. Pa smo rekli da na jednoj halki zna da bude koliko tintarica onih. Sjećate se cifri? Bile su dvije predaje. U jednoj je bilo 15, a jednoj je bilo 30.000 tintar. Tinta za tintu.
pa se priprema tinta za učenike, pa mjesta, pa ne smiju da odu, dođu dan prije, pa sjedi na tom mjestu, klanjaju. Pa znali su one, svoje one pasače kojima su, pa znali su da mokre u njih, da ne bi izgubili mjesto. Pa pitanje kako će uzeti abdest, pa ko će mu donijeti, pa kako se ljudi, dakle, patili. Zbog čega? Sve da čuju od šeha, da kaj, čuo sam od šeha, šeha, i šeha čuo od šeha, šeha, sve do Allahova poslanika, sallallahu alaihi wasallam, pa se poziva sa šeha na šeha do Allahova poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Lanac, sened, silsila, kako god hoćete. Pa kažeš, sjedio sam pred šehom pa sam ga upitao. Neiskreno je prema znanju da čovjek kaže, kažem, knjige jesu ključevi znanja. Šeh jeste pomagač da ti dadne te ključe u ruke. Čovjek nakon izvjesnog vremena talibul ilm može samostalno da traži, da ih čitava, da čita, da bi, ali uvijek je potrebno da ima šeha kojem će se obratiti. Hvala Allahom, džalšanom, danas lako doći do načina komunikacije, kada društvene mreže, Viber, WhatsApp, ovo, ono, na Facebooku napišeš privatnu poruku, može privatnu poruku na Facebooku, može. Onda tam ga vam ga htio se reći Trivago, Trivago je koji booking. Onda pošliješ poruku, kaže šej, imam takvu i takvu meselu. Allah mi dan danas. Imam neki mesila, pojavim se u životu, nazovem svog šeha u Jordan, kajem šeha, tako se ne umijem, ne znam šta ću odmah reći. Gdje mi šeha pomozi? I onda meni šeha polako na tenane, aha, ja sebi zabilježim ili uključim spiku, diktafon zabilježim, snimim, ja imam tu šeha pojasnu, ja ću to naučiti šeha. Pa ću nekom prenijeti, reći, čuo sam svog šeha tako i tako. Ako ima, u najmanju ruku ima šeha Google, šeha Google ima svaki ko se bi rješenja i fetvi. Upitaš, zatražiš mišljenje u leme, nemoj da to bude teško. Nije ljudima, dakle, normalno paziš. Sjećate kad sam govorio za onoga stručnjaka što me zvao ujutro, posle 12 i prije sabaha oko 4:25. Dakle, paziš na vrijeme. Meni kad se zvoni telefon navečer posle 9 sati, ja sve me presjeći, ko je sad preselio, la ilaha illallah. Jer ne mogu ući u tada uvezoviš. Ali postoji rješenje, kada srpić se dostaje, poslaću poruku, kako je rješenje za to i to. I onda še ih pomaže. Kaže Ibn Sirin i Malik, i drugi, kaže, ova vjera je halalte, ovo znanje je poput duga, pa dobro pazite od koga ga uzimate. Jer ga treba vratiti u svoj život i treba ga prenijeti na nekoga drugoga. Treba znat kako postupi sa onim što ti je rekao. Pa ako dođeš do džahila, uništiti život. Ja ne znam, ja sam vam pričao za onu meselu, kad se sastala jedna ekipa, da ne spominjem njihove, poslovne sposobnosti, između ostalog, sve zanatlije. I čovjek sa ženom, da oprostite na odražaju, nije joj prišao 6 mjeseci. I kad se sve svršilo, oni dođu meni. Kao šejh, fulan fulani, taj i taj, odvojio se od žene 6 mjeseci. I nakon 6 mjeseci mi smo njih ponovo spojili. Kakav je propis? Rekao, oni i ona su bludnici, a vi ste, rekao, fasci. Džahil. Kaj šejh? Rekao, jeste tako me Allah? Lilladine i ulune min nisa in tarebusu erbate ešhur. Oni koji se odvajaju od svojih žena je iščekivanje koliko? Ona je nečije dijete, ona je žensko. Ona je za tebe vezana. I ti se našao 6 mjeseci da je pustiš. Da je držiš u kući, da je patiš 6 mjeseci. Nisi imao pravo na to. Mogao si je po kuranskom tekstu, a nisi imao pravo ni na to. Dakle, to što kuranski tekst govori o propisu je jedno, a da si imao pravo da je 4 mjeseca patiš u kući, nisi imao pravo na to. Trebao si, ako si faca, da kažeš, enti talek, ti si puštena i manet. Prođe, oni prvi ide, kažeš, opet si puštena. Prvo, i opet si puštena. I završio sa njom. I idi. Ko što je Allah obskrbio sve prije tebe i post tebe i tebe će obskrbiti, tako nije. Ali da je vežeš za sebi, da je patiš za stih faca i onda sastanu se, opet nisam malo na izlet njihove, zanatlije i on ima fetu. Ja kajem, vallaj, sastala se čovjeka i ženu bludu. Jer nakon 4 mjeseca posljednog automatizma, oni su odvojeni i nimaju pravo više da se spoje. El ila, dakle taj šrijatski propis, ila, nakon njega više nije spajanja. Isto kao nakon, ili žešći nego treći talak. Posle trećeg talaka može šta? Doći drugi baja, pa je odvest. Je li tako ili nije? Jest. Pa ako se njemu svidi, zaboravi na svoju mladu. Ako se ne svidi, pa on je pusti, pa prođe idet, onda možeš opet razmišljati da ti sebe vratiš. Ako bude baja, neće ti je vratiti.
faca, kaj ne dam, jako je moja. Pa kaj, šta ćemo sad? Reku, ništa. Svi ste, reku, dužni te ovaj. O detaljima nećeš joj pričati šta sam im rekao dalje. Dva rekiata, kupanje, slično. Ali nisam, Fadle, šalim se. Ali da, Fadle, pa Bibi, drugo moj, dovoljali su pitanje, dakle, izigravanje salami smo natjela propisima. Džel, erv, to jeste čast žene, čast čovjeka, ta djeca. Iz toga, dakle, vraćanja, jel se posle rodilo dijete, propis tog djeteta je šta u islamu? Šta je propis? Ne uzbila tala. Vambračno dijete, viš kako se ovi grubika se izražavaju. Ali to je problem. Čije je to dijete, kome se pripisuje? Jer ako nije šerijatski vječan, kome se to dijete ne pripisuje? Pripisuje se, kao kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dijete se pripisuje postelji, wallahi hađar, a za bludnika je kamen. Kamenovanje, brate dragi. Nema toga u našoj sekularnoj državi. Sekularna država, ne primjenju šerijatski zakon. Ali šerijatski propis za koji isti grijeh faso do te da reže da je bio kameno da je muslimanska, mene rekao islamska država, muslimanska država. Faso bi stradio na taj način. Ili bi se morala da okupi sva hanefijska ulema, inače hanefije nema i taj problem. Hanefije će ti iskoristiti hadis Allahom posljednika, idre u al-hudude bi šubahat, potisnite šerijatske kazne sa onaj sumnjama, pa bi riješio to vama hanefijski kadija. A što ste toliko ljudi, zašto toliko ljudi boli glava zarad vašeg džehla? Ovo govorim, šta znači uzeti nekoga koji je, ko nije, dakle, onaj, sposoban da donese rješenje u određenom trenutku. Ali, doći mi do toga detalja. Kako da talibul ilm očisti svoj nijet? Maša, dobra grijalca, dovodi mi grije. Kako će talibul ilm da očisti svoj nijet? Malo prije sam rekao, hadisu kod imama Buhari, imama Muslim, da Allah poslanik sam da sam rekao, ja se vjerujem prema nama, da ga ne ponavljamo. Ako ti želiš da zapostaviš dunjaluk, sve dunjalučke naslade, i želiš da živiš baš studentskim životom, talibul ilma, nekoga ko se iskreno posvijetio tome da traži, da koristi, bez obzira, u prvom redu dolazi šerijatsko znanje, a onda svako drugo znanje koje možda koristi muslimanima, ljudima, zajednicama, muslimanima i nemuslimanima, zajednicama općenito, generalno. I kažeš iskreno, ja sam dao Hipokratovu zakletu i ja ću da služim za kesu i za 100 maraka i nikoga ne da peršim bez 500 maraka. Je li tako ili nije? Ja ću kad neko da umre čekat kad će da se uplati, neću ga ukopat. Drug moj, ti si griješan. Uplatilo se, ne uplatilo se. Ti si griješan. Dokle god med čeka na tabutu, ti si griješan. I znaš ko je još griješan? Ko je još griješan, jel dare? Cijeli umet bar kalafik. Samo si češ. Cijeli umet. Svaki med koji čeka nepotrebno vrijeme je griješan umet. Jer je dženaza fardi kifaje. Ako je niko ne učini, onda je fardi. Hajn. Prvi ko sazna mora. I zato kad ima neka dženaza koja ne može da se ponosi to školi, odmah se zajednica mora sakupiti, dakle društvo sakupiti se, kaže, skupljaju se pare, da taj med ne čeka. Ako je dobra, žudi gospodaru, ako je loša, lište i badi i zemlju od te dženaze. Tako ili nije? Riješite to pitanje. Ili neko tamo umiri, ja kajem, tam ne čeka u redu, ne čeka termine. I mnogi drugi stvari koje danas, dakle, dešavaju naše, zbog čega? Samo zbog toga što ja nemam tog svog nekog šićara. Ako govorimo o muslimanima, muslimanskom umetu ili islamskom umetu, iole da su danas alimi, da je ulema iskrena, da su šehovi iskreni, vjerujte da mnogo problema u različitim situacijama, kad treba nešto javno reći, ljude javno upozoriti od problema, tajno nekome nešto reći, nekoga tajno nasavjetovati. Kad bi ulema, dakle učeni ljudi, radili svoj posao, iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala, za ono zbog čega su tražili to šarijatsko znanje, vjerujte da mnogo situacija u muslimanskom ili islamskom umetu bilo bi davno riješene. Ali zbog nekih sitnih šićara, nečijih tuđeg hatora i straha kako će se ponijeti ovaj ili onaj, ili straha da ne smije da kaže istinu, dakle, ne mora biti sve ne za javnosti, pa da kažeš bum, tras, evo ga, odnosno, jel, pred kamerom, jer svi čuju, ja sam ja i ti si fasi, griješnik, čafira i ovo, tagut, svašta nešta. Ne, nije ni to metod. Čovjek možda, jer imate sa druge strane
vladajuće strukture, vladare, koji da su bili iskreni prema Allahu i subhanahu wa ta'ala vjeri, mnogo toga bi se riješilo u muslimanskom umetu, u islamskom umetu, ne bi danas muslimani ispaštaju kako ispaštaju. A da sitnog šećara, da sitne neke prijetnje, da ovoga ili onoga, ne želi da mnogo, mnogo žrtvuje. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ashabi radijallahu anhum warḍahum, šta su živote da žrtvovali? Dehi al-kelbi, ošao kod Herakla. I kad je došao sa kopljem, nemam nikakav od hepek da ufatim. Došao, kako stoji koplje gore, ono, oštro dole, tupo, ono krivimo maksuz, ono oštro i njemu tepi, tepi svila, sve u rakićeva. Na mene tepi ništa, ja sam beduin. Što je došao? Kad došao sam poslao me, kaže Mohamed Ali, salatu se rado te pozovem u islam, Eslem Teslem. Eslem Teslem, prije sam bit će spašen. Kaže, siđe do zgu, ne ide kaj ti gore sjediš na onome, prijestom da ja siđu da zajedno razgovaram. Pa ja moram Herak siđu do njega da priča sa njim. Nisi ima šta da žrtvuju. Osim čega? Što bi rekli svoje gole duši. I kad ga pogledal ovako, kako je neodijan, kako je prašnjav, šta kaže Herak? Kad je otišao dihnje, kaže, ako bude, kaže ovako, ko što je pričao Muhammedu, sallallahu alaihi ve selleme, kaže, on će kaj vladati ovim mojim mjestom gdje su moje, kaže, noge. Pa za vladu, sallallahu alaihi wa sallam. Jel posle njega Ebu Bekr 2 godine osvajao je dalje svijet? Jel Omer radijallahu anhu do Indije stigao? Osman preko Indije prešao. Pa jel Omer čitao Sjevernu Afriku osvojio? Pa jel u vrijeme Moavije na Kipar došli muslimani? Pa jesu li posle toga, kad su Turkmeni ili Turci prihvatili onaj islam, jesu li on dalje nastavili svoje osvajanje pa došli ispod zidina današnje Austrije, takozvanog Beča. Je li tako bilo ili nije? I onog trenutka, kad im je u srce ušlo vehn, ljubav za dunjalukom i strah od smrti, je sad izgubili, tad su izgubili. Je li Španija današnja, tadašnja Andaluzija, Portugal i Španija, tadašnja Andaluzija, je li palo onog trenutka kad su ljudi počeli da vole dunjaluka, se podijelili u skupine, kad su tio svako da ima udjela, onog trenutka kad su izgubili iskreno zbog čega oni postoje, zbog čega postoje njihova risala, to je širenje Allaha i subhanahu wa ta'ala vjere. Kaže Ibn Džema, od ljepote nijeta, ili kako da uljepša talib ilm svoj nijet, jeste da traženjem znanja želi samo Allaha i subhanahu wa ta'ala lice, da radi na tom putu, da njegovo srce bude osvjetljeno takvom svjetlošću, da se njegova intriga, dakle, unutrašnjost, okiti tim manirima i da onaj želi bliskost Allaha tebara tera na sudnjem danu. Sufjan Eseuri, rahmetullahi ta'ala, kaže, ništa teže u životu nisam liječio kod sebe kao što sam nijet. Odnosno, ništa nije teže padalo kao nijet. To jest da imam mislim nijet prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim, traženjem znanja hoćeš ahiret. Zbog čega? Jer to je put kojim ti hodiš, put, pravi put, i ti ne želiš da na ovom putu, dakle, u ovom životu, na ovom dunjalu, da stradaš. To jeste da te odvede na stranputicu. E, da li je taj koji traži znanje na Allahovom putu, fakat, jer mu je titula? Je li bitniji batak i plečka na sohbetima? Je li bitnije onaj odjeća ili kapa na glavi? Je li bitnije to? Je li bitnije kad se tamo stavlja na ovim video uracima da bude mr, fr, dr, tako dalje? Jeste. Ili da se njega spominje da on dostigne titulu akademika i da on može da bude mudrac i da se njegovo ime spominje, da se za njega zna i tako dalje. Zatim, da li je njegov cilj da se na mežlisima njemu, dakle na sjelma, kaže obavezno doktore, ko što jedan kaže ja sam kaj doktor, ja i? I ja kao vučem bijelo odijelo i čim je doktor, da nisam doktor. Je li tako ili nije? Kakve veze imaš s ti doktor? Doktor za sebe, ako neviš pomoć ljudima, nema tvog doktorata, ništa. Zbog toga kaže Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to jest ako bude htio da privuče pažnju ljudi, on je u džennemu. Ebu Yusuf al-Qadi, rahmehullahu ta'ala, hanefijski učenjak, kaže, ljudi, govori učenicima, priželjkujte, kaže, svojim dijelima Allaha tebarek ve ta'ala. Tako mi, kaže Allah, nisam, kaže, nikad sjedio na sjelu, gdje sam se, dakle, povukao u sebi i skrušen bio da me Allah na tom sjelu nije uzdigao. A nikad kad nisam sjedio na sjelu, gdje sam htio da se istaknem da mi, kaže, Allah nije osramotio. Ja tu meselu znam. I ja tu meselu znam. I ja, i sve ja. I sve ja, i ja mislim, ja.
Napišeš tekst, on je onaj, on je onaj, ja sam na kraju potpišen se kao doktor. Pa svi ljudi koji spomenu u tekstu, tamo ima doktora, ima magistara, ima uleme, tamo veći od tebe, habibi. Spomeni se sa titulama. Što se demistificirao njihove titule, a svoj suzdigo na kraju teksta napisao se doktor taj i taj? Što to treba? Šta se dobije time? Šta se dobije time što se prozvao ljude radi nečega, ali ne, ja sam doktor. Ja sam doktorirao. I veterinar doktorira pa zaviruje životinjama, da izvinete. Pokornost Allahu te bareke ve taala. Kaže sallallahu alejhi ve sellem: "Ruhul Kudus mi udahnuo u dušu da niko neće umrijeti dok mu se ajal ne upotpuni. Dok ne potroši svoj nafaku, bojte se Allaha i na najljepši način tražite nafaku." Nemoj, kaže, da nekoga, to što mu kasni nafaka, to jest čovjek nema, bijeda, kaže, nemojte da ga to navede što mu kasni nafaka, to jeste beričeto na faci, da je traži nepokornošću Allahu. Jer tako mi, kaže Allaha, kod njega se ne postiže ono osim samo pokornošću njemu. E tako vam je sa znanjem. Koliko si pokoran Allahu, te bar kvetala, toliko će te Allah džalšan dati da se okorištiš od to znanje. Pa će i ljudi, dakle, ulema, učene ljudi su poput svjetiljki. Uvijek se trude da njihovo ono što znaju prenesu na drugi i da drugi ljudi imaju od njih korist. Pa poput svijeće gori da drugima ukazao na put. Imate i koji sagore i ko požar, pa isprže sebe i isprže sve oko sebe. Nemaš od njega ništa. Iskoristi ili zlopotrebi svoju poziciju. Koliko ih se potrudi da spoji džemate? Je li tako ili nije? Koliko imate ovdje u tu para džemata? Ima li para džemata? Svi za pare rade. Hadaute. Svi za pare rade. Para džemate. Međutim, slabo je kom je cilj da je spoji. Ako, kad nastaje razilaženje među ljudima? Kad se razbija saf? Kad se ljudi odvajaju? Kad odlaze ljudi? U kojem trenutku? Kad se to dešava? Onda kad ti ne paše tamo koje je, recimo, vodeći, lider, onaj, šejh, ovaj ili onaj, ne paše ti njegov stav, kao, ne, ja ću napraviti svoj džemat. A koliko ti treba snage da sjedneš pred neisto mišljenike, jer zamislite kad bi svi ljudi bili jednog mišljenja, koji bi to bilo silovanje mozgova? Da svi ljudi imaju jedno mišljenje. Znaš ti šta je komparativni fik? Komparativno pravo. Je li fikhul muharen? Komparativni fik. Kako nastao komparativni fik? U kojim se mezhebima radi? Jest, imate četiri. Molim. Hanefije, Malikije, Šafije, Hanbelije. Ali tako ili nije? Kako se nastala ova četiri mezheba? Kako se nastala mišljenja kod ulemi? Kako se razišao imam Ebu Jusuf sa Ebu Hanifom? Kako se razišao sa njima Muhammed Šejbani? Kako se razišao sa njima Zufer? Učenim su trojica bili kod imama Ebu Hanife. Ne slažu se s Ebu Hanifom u mnogo mesela. Ne slažu se. I pisao, svako pisao svoja djela halalde. Zato što Ebu Hanife nikad nije pristavio na svoj stav. Ebu Hanife bi rekao, dakle, podučio je i završio. I onda bi nastala rasprava. Pa se znali poznat susret sa Malikijama, pa bi im se svidla neka mišljenja Malikija zbog toga, zbog dokaza ovoga ili onoga. Pa promijenili stav. Ali niko nikoga nije prisiljavao. A danas kod nas, ako nisi ono što jesam ja, ako sam ja tvrdokorni Zahirija, onda ti, ako nisi Ebu Davud Vahiri, šta si ti? Zindikun, fasikun, munafikun, kafirun, mušrikun. Subhaneke Rabbi. Allaha mi, ne mogu da shvatim ako nemam tvoj stav. Jer nisam tvoje škole. Ja završio u Kuvajt, ona je završio u Jordan, ona je završio na Lazhar, ona je završio u Jemen, ona je završio tamo. I sastanemo se mi na hađu. Ime sela. A svi drugačije joj priđemo. Svi drugačije joj priđemo. Ja sam svog doktora komparativnog fikha molio da dajem, jer smo mi bili obavezni da dajem onaj ispravno mišljenje malikijskom mezhebu. Ja kažem, doktore, ja ne mogu. Što rekao? Kad dođem u Bosnu, ja nemam nikakve fajde od malikijskog mezheba. Nikakve fajde. Ima li kakve fajde od malikijskog mezheba? Ima li fajde? Nikakve fajde nema kad dođemo ovdje. Kod nas se uči, kod nas se prakticira, kad se prakticira hanefijski mezheb. A, lako vama kad nije kamera u vas uperne, ali me okrenite tamo, neka ona maš u glavama ovako.
Jest, meni je potreban hanefijski mezheb. Helem nisi. Ali to je sve nastajalo zato što ehlel ilm, učenike nisu prisiljavali na jedno mišljenje, ali se nisu razilazili, a da im u, prsi, da u prsima nosi mržnju. Nego se razilazili sa ljubavlju, razilazili se, poštovali su šehove, a šehovi su poštovali svoje učenike. Zatim, kako tražiti znanje? Čuvaj se rijaluka i munafikluka. Rijaluk je pretvaranje. Munafikluk je, šta? Da se pokazuješ ljudima u jednom licu, a ti su stvari u suštini drugu. Pa kažeš, ja sam talibul ilm, i dođeš tamo na negdje na faks, i košojić, pokvasiš prst da lakše uđe u uho, i 4-5 godina spavaš. Babo rinta, plaća stipendiju, matera non stop gurabije pravi, poklala sve horoze i piliće što je imala oko kući, otac prodao najmanje 5 dunuma zemlje te školuje, ni traktor mu više ne treba, prodao i traktor, nema šta da obrađuje, sve te dao, babo pravio svake godine sohbete da te isprate, pa i komšiluk se fasovo, i linđo, i ovo, i ono, sve donijeli, dali ti, tebi dao para, i nakon 5 godina, kaj šta, kaj mora da nastaje studije, maša, ali nastaje studije, pa 10 godina studira, pa 15, pa vječni student, subhanek rabi. Pa koji bi do tad završio? Gdje ješ toliko studirat, ba ne bio? Ako si ušao u 6. godinu studija, ti si posljednje godine životnog stadija, ne trebaš više studirat, napusti to, ba ne bio. Idi, krompir, sij, nema od tebe hajra. Pojuo si sve, i vola i rogove. Ali jok. Pokazuješ se ljudima sa nečim što nisi ti. Ili stekao si znanje, ali ti je cilj znanstvene strasti. Da budeš dočekan, da ti ljudi ustaju kada uđeš, da se tebi, onaj, da se tebi gladi tvoj onaj fitilj, da ti ga svako namješta, da ti ga zateže, kragno te penga, šeh ljubi uglav, lijepi moj šeh ljubi rukice, šeh, ne smije šehu da fali, ovo ono, dajte šehu šilte, dajte. Svima trebaju šilteta, da oprzite svako ima ovu zražnicu koji šeh što ima. Nek svi sjedno ko što je šest, jel, da nemate svi na stolce, evo i sam penzionirac sjedi na stolce. A što to, zbog čega toliko ljudi da uzdiže? Ono, zbog čega te ljudi toliko uzdižu? Banalan primjer hadisa Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ko želi da mu ljudi ustaju kad se on pojavi, nek se pripremi mjesto gdje je. Od edeba, dakle od skromnosti, šejh kaže, molim vas sjedite, nemojte ustajati. Pa šejh, nemoguće sada uđe šejh da ose sa svima po selami, to je preopterećenje za šeha. A kaj, salam alaikum, braći, kako ste, i ode šejh sjedi na svoje mjesto. A da ti njima skočiš šejh, da ga ljubiš, ne, ja. Ko što meni kaže, jedan oču odveli ga neku tekiju i kaže, gledam ja, uđe kaj ja, poljub šeha, šejh povuče ruku. Uđe drugi, kaj opet šejh povuče ruku. Kaj jedan dobi, ja ga nema, pitan, šta je ono? A kaj ono zdređe, imaš murida, imaš arifa, imaš, nije arif uručnik, arif. Onaj koji je dostigo nivu. Imaš kaj sve neki dereče. Kaj se kaj dereče? Nije okej, ja ne ljubim kaj nikoga. Ja kaj izađem. Imaš mi šta ljubim, barka. Dobro. Imamo li još ta vaka? Možete, sad ću ja završiti. Sabur, i ovo ću uzeti, dakle, za posljednje. Ima tu još mnogo stvari koje se mogu spomenuti. Od ispunjavanja u što pozivaš, tako da sabur. Dakle, traženje znanja traži mnogo sabura, dakle, to jest mnogo strpljenja, jer čovjek na tom putu mnogo vremena iskoristi, mnogo neprospavanje noći, mnogo se odvaja od svoje porodice, to smo spominjali prošli i pretprošli put, dakle, koliko su ljudi znali da kada bi se čovjek posvetio hadisu, njegova familija bi se sa njim halalila. Dakle, više od njega nema ništa. Pa sjećaj kad sam govorio da oni koji se posvete hadisu znali su da prodaju krovove svoje kuće. Pa znali da prodaju temelje svoje kuće. Sve rasprodaju samo na put traženja hadisa. Čovjek treba mnogo strpiti. Čovjek treba strpiti na urede. Čovjek treba strpiti na provokacije. Jer imate one ljudi koji će se provocirati. Treba čovjek da se strpi od svog šeha. Nekada je šejh grupa, neka šejh hoće da kaže svašta. Oni koji su prije starije generacije kad su bilo mekteva, pa znao je neka efendija da ošine i da svišti prutom, pa strpiš to, ne smiješ kući da se dobio batine, dobit ćeš još. A već sljedeću subotu moraš da ideš u halku. Pa odiš u halku, pa opet hoća svišti, ti opet u nedlju doješ na halku. Muru si. Danas nema šta da trpiš. Danas u najmanju ruku odnos kakav imaš ti prema svom šehu, prema svom učitelju, prema svom efendiji, takav će ima odnos prema tebi. Što budeš pametniji, što se budeš više trudio, on će ti više da pomogne. A
Ali treba strpljenje, treba strpljenja, treba znati saslušati, treba znati prihvatiti, treba znati naučiti, zapamtiti, treba znati i primijeniti. Mnogo je onih koji ne mogu da podnesu, kaj ne sviđam se njegova frizura, njegova oči, ne sviđam se njegova čontra, kakav mu je, ne sviđam ovo, svašta mi se nešto ne sviđa. Ama ne diješ trati šeha. Tebi šeh nije toliko bitan kao ličnost, te je bitno ono što ćeš od njega da naučiš, da te bude sutra spas. Mnogo strpljenja treba vremenski, prođe mnogo vremena da čovjek nešto nauči. Neka se zna neka knjiga raditi, recimo nekoliko godina. Ja sjećam kad smo mi radili tefsir od imama od šeha Sadija, 8 godina sam ja tefsir radio u Fahdovoj džami. Ima bilo ljudi koji su ustali od prvog do zadnjeg dana. Nije to lako, nije to jednostavno. Trebaš da izvojiš vrijeme, trebaš da dođeš, danas je malo okopnilo, tako, ali ima veliki minusa, pa treba otići na halku, pa treba, ali treba u tome ustrajati. Ali nakon svakog tog sjela, čovjek se vraća bogatiji za informaciju više, vraća se kući sa nečim što, dakle, što može da se, sa čim može da se ponosi, a nekada da, u stvari da nam to Allah subhanahu wa ta'ala na svojem danu piše dobra djela. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammadu wa ala Muhammadu, jazakumullahu khairan jazak. Barakallahu fik.